Program javnih radova grad Pirot realizuje od 2010. godine, a Udruženje građana Vizija već od 2012. godine učestvuje u ovom programu. Trenutno je na javnim radovima preko Vizije angažovano 7 osoba iz teže zapošljive kategorije stanovništva. Na čišćenju i uređenju delova u selu Mali Jovanovac angažovana su 3 radnika na 3 mjeseca. Realizacija ovog programa značajna je za lokalnu zajednicu, ali i za osobe koje su angažovane. Uglavnom su ovo, da se baš kaže, javni radovi znači za neko opšte dobro. Ti radnici pre svega rade na sređivanju neke infrastrukture, to su opet javni radovi neke da kažemo nekog malog obima, znači to neko čišćenje, sređivanje, farbanje, znači uglavnom su to takvi javni radovi. Što se tiče značaja za same radnike, njima to puno, znači to su uglavnom isključivo dugoročno zapošljiva lica, uglavnom ljudi preko 60 godina koje niko neće da zaposli. Možda su nadoknade male, znači nek 30.000, znači nešto čak i ispod minimalca. Međutim, to njima puno znači, 4 mjeseci, to ne već uzmu 120.000 dinara. U selu Barije Čiflik na uređenju seoskih grobalja angažovana su 4 radnika na 4 mjeseca. Javne radove u selu Barije Čiflik Udruženje građana Vizija realizuje u sklopu programa Zajedno za zajednicu, koju organizuje NALED u saradnji sa GIZ-om i lokalnom samoupravom Pirota. Kosimo travu, suvišnu travu, sređujemo groblje, a prethodno smo uradili novo groblje i ima puno reći hvale od meštana sela Barije Čiflik. Takođe, u narednom periodu fudbalski stadion treba da okosimo za nastupajuću fudbalsku sezonu. Radili smo i oko dečijeg igrališta, oko stadiona, takođe manastir Sveti Ilija, njegovu okutnicu za krsnu slavu smo uradili takođe i normalno u selu, tako da su meštani su zadovoljni. Angažovane osobe u selu Mali Jovanovac primaju novčanu nadoknadu od 25.000 dinara mesečno. Također u selu Barije Čiflik osobe iz teže zapošljive kategorije stanovništva rade po ugovoru o povremenim i privremenim poslovima i primaju mesečno 31.000 dinara.